Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave uputilo je poziv pripadnicima nacionalnih manjina da se upišu u poseban birački spisak kako bi iskoristili svoje pravo na izborima za nacionalne savete koje će se održati u novembru. Ovom prilikom saznajemo kako upis u poseban birački spisak protiče u opštini Šid. Poseban birački spisak je službena evidencija u kojoj se u skladu sa Zakonom o nacionalnim savetima nacionalnih manjina upisuju pripadnici nacionalnih manjina koji imaju biračko pravo. Poseban birački spisak je stalan i redovno se ažurira. U poseban birački spisak pripadnik nacionalne manjine upisuje se isključivo na lični zahtev. Pripadnik nacionalne manjine može biti upisan u samo jedan poseban birački spisak. Zahtev za upis u poseban birački spisak podnosi se u pisanoj formi, svojeručno potpisan, neposredno ili poštom organu uprave jedinice lokalne samouprave prema mjestu prebivališta, odnosno prema mjestu boravišta podnosioca zahtjeva. Boravišta za interno raseljena lica podnosioca zahtjeva. Zahtjev za upis u poseban birački spisak pripadnik nacionalne manjine može podneti u zgradi opštinske uprave Šid, ulica Karađorđeva broj 2, kancelarija broj 1, u vremenu od 7 do 15 časova. Organ uprave jedinice lokalne samouprave po prijemu zahtjeva za upis u poseban birački spisak po službenoj dužnosti vrši uvid u jedinstveni birački spisak radi utvrđivanja postojanja aktivnog biračkog prava podnosioca zahtjeva. Upis promjene i brisanje u posebnom biračkom spisku vrši opštinska uprava kao poveren posao po službenoj dužnosti ili na lični zahtjev do zaključenja biračkog spiska. Posle zaključenja posebnog biračkog spiska, ažuriranje i sve promjene u posebnom biračkom spisku vrši nadležno ministarstvo. Također bih htjela da napomenem da svaki pripadnik nacionalne manjine može da izvrši uvid u poseban birački spisak, odnosno da li je upisan u birački spisak ili da li su podaci upisani u poseban birački spisak tačni. U poseban birački spisak nacionalne manjine za opštinu Šid na današnji dan, odnosno 8. avgusta 2018. godine, upisano je 2806 birača. Ako organ uprave jedinice lokalne samouprave utvrdi da je pripadnik nacionalne manjine upisan u jedinstveni birački spisak, odnosno da ispunjava uslove za sticanje biračkog prava, vrši se upis u poseban birački spisak, donosi se rješenje o upisu u poseban birački spisak nacionalne manjine koji se dostavlja stranci. Na teritoriji opštine Šid žive pripadnici 10 nacionalnih manjina. Svi punoletni građani mogu provjeriti da li su upisani u poseban birački spisak. Oni koji nisu, ispunit će evo ovakav zahtjev. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Blaženka Đerčan.